Federalni premijer Nermin Nikšić održao je sastanak sa premijerima i predstavnicima kantona u Federaciji i delegacijom Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Sindikalci i premijeri su iznijeli iskustva iz svojih sredina, pri čemu je naglašeno da treba razvijeti partnerski odnos u skladu sa ustavnim i drugim nadležnostima svakog subjekta. Vlada Federacije ne može pomoći radnicama borca jer je stečajni postupak okončan, a firma likvidirana. Ukoliko uspije ova akcija spašavanja borca Travnik, pa se ovaj plan koji ima da 1000 ljudi do nove godine počne raditi taj dio, onda možemo probati uklopiti ovih 140 da počnu raditi. Na sastanku sindikalaca i premijera istaknuta je potreba da se osim sindikata i vlada u dijalog uključe poslodavci i da se u njega ne unosi politika. Posebno je naglašena potreba redefinisanja kolektivnih ugovora na nivou federacije, ali i po kantonima koji bi se morali prilagoditi aktuelnoj ekonomskoj situaciji u svakoj sredini.